Bošnjačko nacionalno vijeće tradicionalno i ove godine u okviru obeležavanja blagdana 11. maja, dana Bošnjačke nacionalne zastave, organizuje niz značajnih događaja za ovu zajednicu. Tim povodom gošća dnevnika je Nusreta Brunčević, saradnica u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Dobrodošla u dnevnik. Hvala puno, Zorane, bolje vas našla. Kako će izgledati ove godine obeležavanje ovog važnog dana za sve Bošnjake? Kao što si i najavio, to jest kazao na početku, niz događaja će obilježiti naredne dane. Ja već sada dolazim sa jednog izuzetno važnog i lijepog događaja. Naime, mi smo juče počeli da obilježavamo ovaj datum, 11. maj, i obilježili smo, to jest počeli smo ga stručnim predavanjem kako pokrenuti skrivene potencijale naše djece. Predavač je bio dr. Ranko Rajović i to isto predavanje imali smo i danas u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. Već 6. maja, to jest danas je bilo to predavanje. 9. maja smo u Prijepolju. Tamo ćemo imati otvaranje izložbe slika Sjenica 2021 i bit će u Domu kulture, a već u 19 časova u istom Domu kulture bit će promocija knjige Prijepolje u prošlosti i sadašnjosti autora dr. Nadira Dacića. 10. maja u 8 sati bit će promocija projekta i monografije Nacionalno blago Bosne i Hercegovine, a ono će se realizovati u Kulturnom centru u Novom Pazaru. 11. maja je centralna svečanost Dana Bošnjačke nacionalne zastave i počinje u 19 časova kada ćemo svečano podignuti zastavu na jarbol ispred platoa, to jest na platou ispred Bošnjačkog nacionalnog vijeća. U 19.30 imamo defile učesnika smotre bošnjačkih narodnih igara. Isto veče, znači u 19.30, smotra ide od platoa do Sebilja, a kod Sebilja imamo veliku binu to veče i počeće 15. smotre bošnjačkih narodnih igara ili, kako mi sad već kažemo, zboni. I to će se, kao što rekao, desiti kod Sebilja na gradskom šetalištu 11. maja u 20. časa. Dakle, Nusreta, od danas pa sve do 11. maja veliki broj aktivnosti je organizovan povodom ovog važnog blagdana. Ove godine više nego prethodnih zbog korone i svega ono što se dešavalo. Jedva smo čekali da izađemo i da krenemo, to jest da nastavimo da realizujemo sve ove aktivnosti. Je li teško okupiti takve imena iz sveta tradicije, kulture, umetnosti, nauke, svake godine to radite? Pa eto, kao što si kazao, 2-3 godine smo imali te neke pauze, tako da ove godine zaista nije bilo teško. Ljudi jedva čekaju da dođu, da se druže, pogotovo kad su ovako važni blagdani. Također imam utisak da vodite računa da nekako program bude zastupljen u većini sandžačkih opština i ove godine to radite. Apsolutno. Počeli smo u Sjenici, danas smo u Novom Pazaru, idemo u Prijepolje, opet ćemo biti u Pazaru, obići ćemo također još nekoliko gradova, škola, dosta ljudi je uključeno u program, tako da trudimo se da svake godine sve više i više, to jest na sve više i više mesta obilježimo ovako važne blagdane. Dakle, još jednom da ponovimo, danas su krenule brojne aktivnosti. Hajmo da podsjetimo šta je danas. Danas smo imali predavanje sa doktorom Rankom Rajevićem, koje je bilo također juče u Sjenici, danas u Novom Pazaru. Ranko Rajević, vidjet ćete fotografije više od 150 kako žena, tako i muškaraca koji su iz raznih branši danas su posjetili to predavanje i učestvovali aktivno sa doktorom Rankom Rajevićem na ovu temu. Znači, 9. maja smo u Prijepolju. Pozivam sve ljude koji žive u Prijepolju da dođu u Dom kulture. U 18 časova imamo otvaranje izložbe, a u 19 časova promociju knjige doktora Nadira Dacića. 10. maja pozivamo sve da dođu u Kulturni centar Novi Pazar. Promocija projekta i monografije Nacionalno blago Bosne i Hercegovine, zaista važno djelo, onako svi će se oduševiti. Ono počinje u 20 časova, a 11. maja od 19 sati pa sve do kasnu noć imat ćemo niz događaja. U 19 sati svečano podizanje zastave na jarbol, a u 20 sati smotru bošnjačkih narodnih igara. 11. maja je ta centralna svečanost, tako da pozivamo sve da dođu. Zbog toga si večeras bila gost od Dnevnika. Hvala ti puno za sve ove korisne informacije i naravno poziv za sve naše gledalce da prisustvuju ovim događajima.